Centralna izborna komisija BiH odbila je registraciju skoro 30.000 birača koji su se prijavili da glasaju poštom, ali u SDS-u tvrde da je i od preostalih 100.000, od kojih 60.000 u Republici Srpskoj, polovina plod zloupotrebe ličnih podataka građana. To ilustruju podatkom da se za manje od 24 časa samo u Tesliću od 1300 birača prijavljenih da glasaju iz Srbije, njih 700 javilo i navelo da ih je neko mimo njihove volje i znanja prijavio za glasanje i u Srbiji. Uvidom u registar za glasanje poštom utvrđeno je između ostalog da je samo na jednoj adresi u Novom Sadu registrovano čak 90 birača. Zbog toga je kredibilitet uopšte ovog načina glasanja po nama doveden u pitanje, doveden je u pitanje kredibilitet i legalnost uopšte opštih izbora ukoliko se nešto dramatično po ovom pitanju još ne preduzme, iako je ova prva mjera Centralne izborne komisije značajna, ali nije dovoljna. Ovako masovna manipulacija izbornom voljom glasača ne može da bude plod pojedinca, obzirom da se radi o hiljadama građana čiji je identitet zloupotrebljen, to je moguće samo ukoliko su institucije dale podatke o tim građanima. Kopije ličnih karata, matične brojeve, dale su adrese, to ne može jedan pojedinac da pronađe. To može da daju, znači, institucije, može da daju banke, mogu da daju određeni fondovi. Vjerovatno sa željom da se ovi izbori kupe na ovaj način i da se ostvare želje i planovi nekih stranačkih lidera da ove godine na lokalnim izborima pobjede 80% lokalnih zajednica, ali to ne mogu ukoliko ne budu krali. Šarović dodaje da će SDS u parlamentarnu proceduru uputiti zahtjev za izmjenu krivičnog zakona kako bi se pooštrile sankcije za one koji se bave izbornim manipulacijama, kao i da se političke partije za koje se utvrdi da su uključene u to eliminišu iz izbornog procesa. SDS će predložiti i da se ukine glasanje poštom i da državljani BiH koji žive van zemlje svoje biračko pravo mogu ostvariti samo glasanjem u diplomatsko-konzularnim predstavništvima ili na glasačkim mjestima u susjednim državama.